Konferencija za novinare Paraćinskog odbora Srpske radikalne stranke započeta je danas u običajenim kritikama radikala na račun demokratske vlasti. Želimo građane Paraćina da obavestimo da je sada 2008. godina, decembar mesec, 8 godina od dosovske vlasti, od dosovskih lažnih obećanja, medijskog mraka i umesto svih onih obećanja koje su obećali za sve ove godine, oni su uspeli da nas zaduže 30 milijardi evra, da radnike izbace na ulicu, da zatvore fabrike, da prodaju sve što se moglo prodati i sve što je vredelo. Povod konferencije jeste aktualna situacija u srpskoj fabrici stakla, rekao je poslanik Radiša Ilić i pojasnio da misli na težak položaj 700 radnika ove fabrike, kojima niko nije objasnio šta ih čeka u 2009. godini. Radnicima je 6.10. ponuđen blanko sporazum o prestanku radnog odnosa sa privrednim društvom Srpska fabrika stakla AD Paraćin, da bi se kasnije vezao ugovor ili radni odnos sa nekom od, ne kažem, manjih pogona u okviru fabrike stakla. Pitanje je, pre svega i za menadžment Srpske fabrike stakla, a ja ću ovo pitanje postaviti kao poslaničko pitanje i Agenciji za privatizaciju. Da li je možda ovo prikriveni način da radnici koji dobiju otkaz početkom 2009. godine, a znamo da ugovor ističe 16. Obaveze prema radnicima posle dve godine od potpisivanja ugovora, znači to je 16. februara 2009. godine, da li to znači da ovakvim jednim sporazumom o prestanku radnog odnosa prestaju i obaveze kupca da isplati otpremnine radnicima? Ilić je zatim postavio pitanje šta rade nadležni. Šta sindikat uopšte radi u ovakvoj situaciji? Da li se lokalna samouprava zainteresovala da nešto više učini za radnike Srpske fabrike stakla, osim nekih sastanaka sa sindikalnim rukovodstvom? Pitanje je takođe kako je reagovala inspekcija rada. Poslanik Ilić je na konferenciji najavio i događaj koji nema veze sa staklarom, ali ima sa zaštitom životne sredine. Opštinu Paraćin će posetiti Skupštinski odbor za zaštitu životne sredine. U Paraćinu će biti održana sednica Skupštinskog odbora, gde će predstavnici lokalne samouprave iz Paraćina, a iz Ćuprije, koji će biti pozvani, znači izneće probleme koje trenutno imaju, također će pokazati ono što su za ovih proteklih nekoliko godina uradili na polju zaštite životne sredine. Sastanak odbora za zaštitu životne sredine Skupštine Srbije biće otvoren za javnost, tako da će zainteresovani građani Paraćina i Ćuprije moći da prisustvuju.